KV Smaragd je hibrid novije generacije V grupe 350 i član grupe Plus for Grain, odnosno zrno plus hibrida. To znači da ti hibridi imaju jednu posebnu osobinu, grupu osobina, a to je da otpuštaju izuzetno dobro vlagu i da u intenzivnim uslovima proizvodnje, odnosno prilikom pune agrotehnike, daju svoj maksimum. Što se tiče habitusa biljke, hibrid spada u više hibride, a položaj klipa na biljci je otprilike negde na sredini, što mu daje pogodnost prilikom kombajniranja u zrnu. Sklop neki koji bi bio optimalan za ovaj hibrid je od 19 do 21 cm u redu, odnosno od 71 do 79 hiljada biljaka po hektaru. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.